Izložba Luke Marjanovića, Reality Undressed, koja je 21. novembra otvorena u Gradskoj galeriji Kulturnog centra Grad, predstavlja radove koji su kritička reakcija mladog umetnika na realnost u sobstvenom okruženju, ali i u savremenom svetu uopšte, u kojem vlada neukus na svim nivoima. Crtežom, formom i ekspresijom, ali i samom temom, Luka Marjanović ukazuje na veliku borbu pojedinca da se, kako navodi, izbori sa današnjim sistemom vrednosti. Jedan deo radova je nastao dok sam još završavao akademiju, znači to su sad već oni malo manjih formata radovi koji imaju sličnu tematiku koju i kasnije, a to je neka borba pojedinca da se suprotstavi u modernom vremenu gde je sve nekako instant, gde je sve na bazi ponude i potražnje, ne samo umetnost, nego generalno savremeni život. Istoričarka umetnosti Biljana Tomić ističe u tekstu u katalogu izložbe da se interesovanje Luke Marjanovića kreću između eha istorijskog i savremenog vremena, doba velikih avangardi i potrošačke pop kulture do provokativnih zbivanja neposredne savremenosti. Generalno to je sad neko, tako reći, cinično, kritičko mišljenje moje, naravno, i nedvosmisleno ismejava sve što je popularizovano danas i sve što bi se reklo aktualno. Luka Marjanović interpretira figuru tela ili portreta kao objekte specifične konstruktivne geometrije krugova, uglova, pravih linija i njihove repeticije. U ovom slučaju elektronski geometrijski jezik služi kao instrument da se dobije perfekcija crteža i kompleksnost ekspresije osmišljenih narativa, navodi istoričarka umetnosti. Izložba Reality Undressed otvorena je do 3. decembra u Gradskoj galeriji KC Grad.